Pa jeste, teško pada poraz, ali opet trebamo znati da je Francuska jedna vela sila, tako da ne trebamo mnogo tugovati, trebamo se odmah okrenuti sljedećoj utakmici, pripremi i da pobijedimo. Šta očekuješ od duela protiv Poljske? Pa očekujem veliku borbu, disciplinu, malo da se popravi agresivnost u odbrani. Gledali ste ih sinoć, kažu da imaju nekoliko izuzetnih individualaca, imat će naravno podršku publike, ali vjerovatno ne u tolikom broju kao u dosadašnjim mečima jer su i oni izgubili šanse za četvrtfinale. Pa da, imaju Sićka koji može da šutne sa veliku daljenost i imaju srednjeg beka koji je veoma brz na noge, tako da bit će teško, ali nadam se da ćemo uspjeti. Male su šanse za četvrtfinale, borite se za treće mjesto u grupi koje bi dalo nadu da možete da nekim slučajem upanete na olimpijski kvalifikacioni turnir. Imate za što da se borite u ova dva meča? Pa naravno da imamo, to nam je cilj nam je da pobijedimo ove preostale dvije utakmice i da probamo da ostvarimo taj naš cilj da se kvalifikujemo na olimpijadu tamo.